Poštovani gledalci, nalazimo se u društvu naše sugrađanke Dane Omerdić, koja živi i radi u Gracu, u Austriji, gdje je završila muzičku akademiju, odsjek jazz pjevanje. Našoj sugrađanki želimo najprije, naravno, dobar dan. Dobar dan. Evo, vi ste prilično rano se zainteresovali za muziku, a još ste u osnovnoj školi počeli pjevati i svirati klavir. Kada se rodilo interesovanje pojačano za jazz, konkretno? Pa kad sam imala nekih 18 godina, došla sam u kontakt sa jednom kompilacijom Lady Sings the Blues, na kojoj sam čula pjesmu koju su interpretirale Ella Fitzgerald, Sarah Vaughan, Billie Holiday, znači sve velike dame džeza. I taj sound me je privukao i onda sam počela da se interesiram za tu vrstu muzike. Onda sam također došla u kontakt sa CD-ovima Charlie Parkera, Dizzy Gillespie, Thelonious Monk. I onda sam počela sama da istražujem sve dublje i dublje kroz literaturu, kroz CD-ove, kroz muziku, tok i razvoj muzike. I onda sam također stupila u kontakt sa određenim prijateljima koji su imali kontakte u Beogradu i u Gracu, i onda se tako počelo samo odvijati. Mamina kolegica, mamina prijateljica živi u Beogradu i došle su 98 ili 99, ne mogu se tačno da se sjetim, došli su da nas posjete, i onda je ona predstavila svoju jednu prijateljicu koja je poznavala Madame Piano, i onda mi je rekla ako sam zainteresovana da bi mogla da stupi u kontakt s njom, da vidi da li bi mogla da dobijem časove pjevanja kod nje. Onda sam ja naravno bila zainteresovana za sav taj aranžman, i pošto se to sve pozitivno odvilo, ja sam onda također i otišla u Beograd. Imala sam pripreme kod Madame Piano. Bila sam u Beogradu 8 mjeseci, gdje sam također upoznala onda i dosta sadašnjih prijatelja koji su također i studirali u Gracu sa mnom, ili koji se aktivno bave muzikom u Beogradu sada, odnosno jazzom u Beogradu. Na vašoj internet stranici, koja je trenutno u fazi konstrukcije, citirali ste Marcela Prusta koji je rekao da cilj putovanja i otkrića nije da sagledamo nova prostranstva, nego da ona postojeća sagledamo novim očima. Nije li to upravo ono što nas muzika uči i čemu nas muzika vodi? Da, da. Sadašnje stanje svijesti, odnosno muzičke osviješćenosti i osviješćenosti generalno, životne osviješćenosti, je upravo ono, da se sažeti u tom citatu Marcela Prusta. To je isto ono, recimo, što se u muzici može prenijeti. Jer muzika se razvija, ali se razvija na onom što je već postojeće. I stalno mijenja oblik, ali u suštini ostaje ista. Suština je ista, ali se mijenja oblik svana. To putovanje otkrivanja, kao i samo otkrivanja, ali i generalno životnog otkrivanja, pa i muzičkog otkrivanja, ili muzika refleksija našeg životnog iskustva i životnih pogleda. To jedno putovanje sadrži u sebi jednu određenu životnu mudrost koja se također prenosi na muziku. I ono što upravo i čini centar ovog cijelog albuma je upravo to unutrašnje putovanje i sagledavanje starih stvari kroz novi način gledanja. Odatle pretpostavljam i naziv jedne od pjesama koji glasi New Eyes ili Nove oči, što ujedno i naziv vašeg demo CD-a. Za sada, da. Znači, sada su trenutno diskografski aktualne te 4 pjesme. A što možemo reći kada je riječ o prvom albumu? Album
je u stvari objedinjenje jedno. Znači, album je tematski povezan. Znači, album ne sadrži... Sadrži 8 pjesama koje su tematski također povezane. Znači, one nisu same za sebe jedinke, nego imaju jedno određeno imaju jedan unutrašnji vodič, kako bi rekla, jednu nit koja se provlači, konceptualni album jeste. Naziv pjesme New Eyes je također prva stvar koju otvara, znači taj način sagledanja otvara sve ostalo. Otvara sve ostale pjesme koje se nalaze u albumu i također raspored pjesama, konceptualni raspored pjesama odgovara isto, to je jedan slojevit raspored. Još što bih htjela da dodam je da izdavanje albuma je planirano za proljeće 2015. godine. Album je sadašnji materijal je snimljen u Gracu. Još jedan dio će biti sniman u Beču. I to će sada da se desi u oktobru i onda cjelokupan album će biti na tržištu u proljeće 2015. godine. Band sa kojim trenutno radite je internacionalan. Da li se radi o vašim kolegama s fakulteta ili su oni možda dio neke šire jazz scene? Da. To su i moje kolege sa fakulteta i članovi šire jazz scene. Muzičari koji su uvršteni u ovaj projekat su lično moji dobri prijatelji. Kao i kolege, već, pošto sam ja u Gracu već 14. godina, sada mi smo imali jako puno prilika da surađujemo skupa na razno raznim projektima, u razno raznim situacijama. Tako da smo i studirali smo zajedno, a i radili smo zajedno. Tako da ovaj projekat zaista odiše prijateljstvom i pozitivnom energijom, također kao i profesionalizmom. Svi muzičari koji su uključeni u ovaj projekat su jedan jako bitan dio kamen temeljac scene u Austriji, kao i internacionalne, odnosno regionalne scene. Znači, Vladimir Kostadinović svira bubanj na ovom projektu i on je, mislim, trenutno jako angažovan i na evropskom nivou. Roland Vesp, on je zadužen za klavir, je također jedan od muzičara koji radi na evropskom nivou. Thorsten Zimmerman također je kontrabasista, je bio uključen u dosta projekata sa Bernd Lueffom, poznatim vibrafonistom iz Štajerske, koji je također imao gostovanje, pa ja mislim prije nekih 7-8 godina ovdje u Gracu, tako da vjerovatno Bernd Lueff zna i tuzlanska publika ovdje, ali Thorsten Zimmerman je sa njim dosta surađivao, mislim da je čak bio i ovdje u Tuzli, ali na ovom projektu svira kontrabas i jako sam zadovoljna sa inputom svih muzičara u kreativnom, u energetskom smislu. To je jedna određena energija koja se jednostavno, ona je prisutna tu i ona se čuje. Zaista to prijateljstvo je jako bitno, kao i pozitivan stav prema svemu što se radi. Oni su ta vrsta muzičara, ta vrsta ljudi koji zaista tako nešto, takvu vrstu inputa donose sa sobom. Ljudi koji jednostavno, sa kojima ja volim da radim i zato su i oni dio tog projekta. Znači, nisam htjela da pozivam goste koji, recimo, imaju možda jedan drugi međunarodni status. Također imam kontakte i mogla sam to da ostvarim, ali bilo mi je jako bitno da to budu moji prijatelji. Poznato je da je jazz muzički žanr koji zahtjeva veliku improvizaciju. Osim toga, postoji puno podžanrova jazza kao muzike. Kako biste vi opisali ono što vi radite? Da. Muzika
je podređena klasifikaciji kao i danas sve ostalo radi određenih prednosti koje klasifikacija i sistematizacija donose sa sobom. Međutim, moj osobni stav prema tome je da je muzika ili dobra ili loša, jel? Što se tiče onoga kako bi mogla svrstati, u koji žanr bi mogla svrstati moju muziku, rekla bi da je to jedna fuzija etno elemenata i fuzija moderne muzike, odnosno muzike koja je izgrađena na modernom džezu. U svakom slučaju ima improvizacijski karakter. To je ovako najuže što bi mogla da kažem. Zato što samo da kažem džez ili samo da kažem world music ili samo da kažem bilo šta je jako, jako usko i još uvijek ne može da se prizove taj sound, jel? Ali ovako bi je, objedinila bi je možda kao fuziju etna, odnosno folklora i moderne muzike koja ima u sebi jedan improvizacijski karakter. Za sebe volite reći da volite izučavati muziku i volite izučavati život i da ste donekle skloni dozi misterije. Koliko se to osjeti na vašem autorskom radu? Ovako, to je jedno jako široko pitanje. Jako široko pitanje. Da li bi mogla da odvojim pisanje teksta i muziku, to ne znam da li bi znala da kako bi odgovorila na to pitanje, zato što zaista muzika i tekst su za mene jedna jedinka. Znači, ono što muzički elementi izražavaju daje jednu određenu vrijednost i značenje tekstu koji je ukomponovan u to. Gdje dolazi mistika? Mistika je jedan element koji je za svakoga naravno individualan. Šta meni znači mistika? Šta slušaocu? Odnosno, kako će slušaoc moći da se poveže sa muzikom i šta će za njega da znači mistika su individualne stvari. Ali u mom stvaralaštvu nota mistike dolazi kroz samo spoznaju. Znači, kad spoznamo da u stvari ne možemo da spoznamo, apsolutno, otvara se sfera misterije. Znači, sagledavati život dublje. Sagledavati život izvan nekih površinskih sfera, svakodnevnice. Ono, ići u dubinu, duhovnu dubinu, i pokušavati svoje prazne prostore ispuniti kroz rad na samom sebi. Kroz poticanje i pronalaženje, kao prvo, pronalaženje i poticanje svojih potencijala, svoje ljubavi, ne samo prema samom sebi, nego prema svemu. I razvijati konstantnu radoznalost. Radoznalost je jako bitna u razvoju nas kao ljudi i u razvoju nas kao, recimo, kreativnih stvaralaca, da li slikara, da li muzičara, da li arhitekta, da li ljudi koji su bitni za društvo, kao što je recimo medicinari ili iz oblasti medicine, iz oblasti ekonomije, iz oblasti prava. Znači, ta jedna radoznalost dozvoljava nama da sagledavamo stvari, da sagledavamo stare probleme u novom svijetu, da tražimo nova rješenja, jer problem nosi u sebi i rješenje. Jedan dio rješenja je sigurno u razumijevanju problema. To je sad taj jedan sadržajni dio. Drugi dio je da muzika, odnosno ono muzičko stvaralaštvo kojem sam ja bila sklona, jel? Također, kao muzički građevinski materijal, tu također pokušavam da otvorim također neke nove načine sklapanja svih tih elemenata.
u jednu cjelinu. Znači, da sve bude objedinjeno u jednu jedinku. Evo Dejana, na kraju mogu samo reći da se nadam da našim domaćim ljubiteljima džeza vaš novi album neće biti, još dugo biti misterija. I nadam se da ćemo se što prije vidjeti prilikom prezentacije vašeg albuma. Da. Ja se također iskreno nadam da ćemo uskoro imati priliku da se vidimo i da će također publika Tuzle moći da moj album iskusi i da uživa u muzici. Hvala što je napravo. Hvala. Hvala vama.